Narodna skupština Republike Srbije usvojila je izmene i dopune zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, kojima je predviđeno povećanje roditeljskog dodatka za prvo, drugo, treće i četvrto dete. Od 1. jula stupio je na snagu zakon o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, u okviru kojeg su predviđene brojne novine u vezi sa roditeljskim dodatkom, porodiljskim odsustvom, odsustvom sa rada radi nege deteta i radi posebne nege deteta i dečijim dodatkom. Imamo promjene u vidu dokumentacije koja je potrebna radi ostvarivanja istih, kao i promjene u novčanom iznosu, odnosno naknadi koju će lica, odnosno korisnici, primati na osnovu ostvarenog prava za koje su podneli zahtjev. Zakon predviđa da roditelji za prvo dete jednokratno dobijaju 100.000 dinara, za drugo dete 10.000 dinara mesečno 2 godine, za treće dete po 12.000 dinara mesečno 10 godina, a za četvrto 18.000 dinara mesečno 10 godina. Da pozovem naše sugrađane, pošto pretpostavljam da i još ni stvari buni i zanima, pa sve ono što bi njih interesovalo, oni mogu doći ovdje u prostorijama Šabane Koče, odeljenja za društvene delatnosti, a mi ćemo naravno, kao i uvijek do sad, izaći su u sret i pružiti im sve odgovore, instrukcije vezane za prava i poslove našeg odeljenja. U okviru novog zakona trebala je da se formira i nova komisija za odsustvo sa rada radi posebne nege deteta. Ministarstvo rada je bilo u obavezi da formira tu novu komisiju, međutim do danas nije formirana komisija i da kažem da je na neki način komisija više ne radi. Očekujemo svakog dana da ministar nadležnog ministarstva formira komisiju i da dobijemo informaciju od ministarstva kako bi komisija za odsustvo sa rada radi posebne nege deteta ponovo počela sa radom. Zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom predstavlja deo ukupne društvene brige o deci i odnose se na poboljšanje uslova za zadovoljavanje osnovnih potreba dece, posebne podsticaje za rađanje i podršku materijalno ugroženim porodicama, porodicama sa decom sa smetnjama u razvoju i invaliditetom i deci bez roditeljskog staranja.